Dječji križni put. Uredio Don Luca de Polo. Uvod. Pomozi iti Isusu nositi križ. Lakše mu je manje pati kad ga mlada četa prati. Prva postaja. Isus je bio nevin, ali ga je Pilat osudio na smrt. Nek me grde, nek me kude, glavno da mi savjest čista, i dalje ću voljet ljude, tako slijedim tebe, Krista. Druga postaja. Isus je dragovoljno uzeo teški križ. Školska torba žulja rame, nosit ću je drage volje. Znam da križ ti nosiš za me, da bi meni bilo bolje. Treća postaja. Isus je prvi put pao pod križem. Ti si pao i ja padam. Nije lako čovjek biti. Ustanimo, ja se nadam, mi moramo pobijediti. Četvrta postaja. Noseći teški križ, Isus je sreo svoju majku Mariju. Kad si sreo majku svoju, bilo ti je lakše, Kriste. I ja trebam mamu moju, znamo, sve su majke iste. Peta postaja. Šimun iz Cirene pomogao je Isusu nositi križ. Mnogima je teško jako, pa ne mogu s križem dalje. Reći ću im, bit će lako, pomoći ću, Krist me šalje. Šesta postaja. Pobožna Veronika pružila je Isusu rubac da obriše lice. Brišem suze bratu svome kao tebi, Veronika. Hoće li i na srcu mome sad ostati tvoja slika? Sedma postaja. Isus je ponovo drugi put pao pod križem. Opet pad. Ja želim leći. Dosta mi je borbe muke. Ali znam, ti ćeš mi reći, hrabro, opet križ u ruke. Osma postaja. Dobre žene iz Jeruzalema žalile su Isusa i plakale. Ti mi kažeš, daj ne plači, rado trpim ovu muku, samo budi bolji, jači, ja te volim, daj mi ruku. Deveta postaja. Isus je treći put pao pod križem. Svaki puta kad sagriješim, to je kao pad u blato. Teško mi je, al se tješim, ti me čekaš, znadem ja to. Deseta postaja. Isusu su svukli odijelo i rugali mu se. Čujem, Kriste, riječi tvoje, golih, bosih i sad ima, onih što se stide boje, daj pomoziti i njima. 11. postaja. Velikim su čavlima pribili Isusa na križ. Ja se čak i igle bojim, kod zubara vičem jako, zato sad u čudu stojim. Zar nas, Kriste, ljubiš tako? 12. postaja. Isus je na križu umro. Ti si, Kriste, umro za nas, ali nakon takve žrtve ti umireš još i danas, dok nevine brojiš mrtve. 13. postaja. Isusa su skinuli s križa i dali Mariji u krilo. Kad prebijen stignem kući, čujem i ja majku milu. Sad te nitko neće tući, daj počini na mom krilu. 14. postaja. Isusa su položili u grob gdje čeka uskrsnuće. Sladak odmor, divni snovi, pun sam nade, vedrih želja. Sutra, Kriste, dan je novi, dan radosti i veselja. Završetak. Isus je uskrsnuo. Pobjedio je grijeh i smrt, spasio nas je. Isus, pobjednik svakoga dana, dolazi k nama u svetoj misi. Ostaće s nama zauvijek.